Rusija se danas izvanično povukla iz sporazuma o otvorenom nebu, kojim se dozvoljava obavljanje nenaoružanih posmatračkih letova iznad teritorija zemalja potpisnica. Od 18. decembra 2021. Rusija nije više članica sporazuma o otvorenom nebu i samim tim nije deo grupe država članica koje se pridržavaju tih odredbi, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. U saopštenju Ruskog ministarstva ocenjuje se da će se efikasnost sporazuma o otvorenom nebu naglo smanjiti bez učešća Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Zona njegove primjene smanjit će se za oko 80%, a broj misija na otvorenom nebu planirani za 2022. naglo će opasti. Navodi se u saopštenju i ocenjuje da odgovornost za degradaciju režima snose Sjedinjene Američke Države. U saopštenju se dodaje da Rusija poštuje odluke država učesnica koje su i dalje deo sporazuma da nastave s njegovim sprovođenjem. Želimo im konstruktivan i plodan zajednički rad, poručilo je ministarstvo. Sjedinjene Američke Države su se 22. novembra 2020. povukle iz sporazuma o otvorenom nebu za vreme vlasti tadašnjeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa. Rusko ministarstvo spoljnih poslova objavilo je 15. januara 2021. godine da je Moskva pokrenula unutrašnje državne procedure za izlazak iz sporazuma. Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je 7. juna zakon o izlasku iz ugovora o otvorenom nebu.